Eselamu alaikum, gledajte vijesti BIR televizije. Ministar Vakufa i islamskih pitanja države Katar posjetio Rejsulem Husejn Efendiju Kavazovića. Upućujući riječi zahvalnosti ministru Vakufa i islamskih pitanja države Katar Rejsulem Husejn Efendija Kavazović, ovom prilikom naglasio je da je država Katar prijateljska država koja je uvijek pomagala i stajala uz Bosnu i Hercegovinu. Ministar Vakufa i islamskih pitanja države Katar posjetio ustanove islamske zajednice u Sarajevu. Ministar Algani, ministar Vakufa i islamskih pitanja države Katar, posjetio je danas Gazi Husrev Begovu biblioteku koja je izgrađena sredstvima države Katar, Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, objekat ženske medrese u okviru Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu i medija centar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Islamski centar Gazilar organizirao veliko večer Kur'ana. Večer Kur'ana koja je organizovana u Islamskom kulturnom centru Gazilar u Novom Pazaru, na kojoj su učestvovali hafizi iz različitih dijelova svijeta, okupila je mnogobrojne vjernike. Tim programom je zvanično obilježen i početak nove mektipske godine. Oluja i poplave u Libiji usmrtile najmanje 3000 osoba. Najmanje 3000 osoba je poginulo, a više ih se vodi kao nestalo nakon poplave i oluje Dijana na istoku Libije. Nažalost, ovaj broj nije konačan. Broj žrtava zemljotresa u Maroku premašio 2800. U dijelovima Maroka koji su bili razoreni najvećim zemljotresom u zemlji, broj poginulih porastao je na više od 2800 ljudi. Opširnije o večerašnjima BIR aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.